Grad Kragujevac spada u vodeće industrijske centre u Srbiji. Tu je smještena proizvodnja automobila, mašinskih elemenata, međutim rasparčavanjem jugoslovenskog ekonomskog prostora može se slobodno reći da se cjelokupna privreda Srbije nalazi pred kolapsom i to ne samo zbog neobjavljenog rata kojeg ova republika vodi sa Hrvatskom. Tajna mobilizacija od preko 1.000.000 muškaraca koji su povučeni sa radnih mjesta i u uniformama rezervnog sastava Jugoslovenske narodne armije marširaju u pravcu Zapadne republike, kidanje međurepubličkih veza je dovelo do zastoja proizvodnje u mnogim fabrikama. Tako je i u zavodu Crvena zastava obustavljena proizvodnja automobila jer nedostaju rezervni dijelovi koje su nekada isporučivala preduzeća sa teritorije Hrvatske. Jedino preduzeće trenutno koje u Kragujevcu dobro posluje je fabrika Filip Kljajić. Međutim, pitanje je još samo vremena kada će i ovdje mašine zaustaviti rad. Politička osuda srpske agresije na Hrvatsku od strane članica Evropske zajednice kao i ekonomska blokada je također doprinijela padu privredne proizvodnje te je prisilila preduzeća u Srbiji da prije totalnog kolapsa nađu rješenje i izlazi iz krize. I u toj situaciji ostala su otvorena dva tržišta za Srbiju, odnosno dvoja vrata. Jedno je Rusija i drugo je Izrael. Kao novi partner spasilac je na vidiku država Izrael, a na stvaranju kontakata između izraelskih i srpskih preduzeća se pojavljuje Srpsko-izraelsko društvo u Beogradu. Nedavno je u Savo centru također osnovan poslovni centar. Jednostavno smo krenuli ka jednom biznis klubu, znači i nekom simboličnom praktično članarinom koja nam u stvari služi za pokrivanje tih elementarnih troškova. Nismo znači ni nekakvim dotacijama i ostalom. Smo u situaciji da možemo da funkcionišemo operativno i da svakog mjeseca, svaki 10 dana, kad treba to bukvalno i istog dana, prosleđujemo te informacije, ponude, traži sva kretanja koja se dešavaju u pravcu ili iz Srbije. Koliko jedna kulturna institucija, kao što je to Srpsko-jevrejsko društvo, može doprinijeti nekom biznisu između Srbije i Izraela, pitanje je vremena. Pitanje je također i to da li su preduzeća u Srbiji uopšte sposobna da izađu u susret kako zahtjevima, tako i potrebama raznih firmi u Izraelu.